Pušenje utiče na gotovo svaki organ u telu, narušavajući vaše zdravlje i izazivajući mnoge bolesti. Pogledajmo kako pušenje utiče na organizam. Pušenje ne samo da izaziva rak organa koji su direktno izloženi uticaju pušenja, kao što su usta, grlo i pluća, već može biti i uzrok raka drugih organa, kao što su bubrezi, pankreas, grlić materice i bešika. Pušači imaju 20 puta veću mogućnost da obole od raka pluća nego nepušači. Pored toga što izaziva rak pluća, pušenje utiče i na razvoj ozbiljnih problema sa disanjem, čime se povećava mogućnost razvoja različitih infekcija i bolesti kao što su bronhitis i upala pluća. Pušenje utiče i na vaše srce i krvne sudove, oštećujući ih i izazivajući njihovo suženje. Pušači imaju mnogo veće šanse da dožive srčani udar i 2 puta veće mogućnosti da dožive moždani udar. Želite bebu? Pušenje nepovoljno utiče na plodnost kod muškaraca i žena. Trudnice koje puše rizikuju da izgube bebu ili oštete njeno zdravlje. Pušenje izaziva prevremene porođaje, malu telesnu težinu ploda i komplikacije tokom trudnoće. Pušenje uništava vaš imuni sistem i vodi ka povećenom riziku od infekcija. Povećava rizik za nastanak fraktura kostiju kao posljedica osteoporoze, dentalnih oboljenja i oboljenja očiju, seksualnih disfunkcija i čira na želucu. Pasivno pušenje najviše utiče na vašu porodicu i prijatelje. Osobe koje su izložene pasivnom pušenju udišu iste hemikalije koje unosi i sam pušač i razvijaju iste bolesti koje su posljedica pušenja. Naročito su deca izložena negativnom uticaju pasivnog pušenja, čime se povećava mogućnost oboljevanja od astme i ozbiljnih infekcija pluća. Dobra vest je da većina ovih negativnih efekata nestaje sa prestankom pušenja. Život je lepši bez duvanskog dima. Prestanite sa pušenjem.